Prvenstvo Pirotskog okruga u šahu po kalendaru takmičenja Ministarstva prosvete biće održano u subotu 19. marta od 12 sati u osnovnoj školi Sveti Sava. Kako je u emisiji Boje grada danas rekao Boban Nikolić ispred šahovskog kluba Progres, interesovanje najmlađih zaljubljenika u šah je zadovoljavajuće, te da će nakon okružnog oni svoje znanje prikazati i na državnom prvenstvu. Šah je mogući kao izborni predmet, on nije u Pirotu do sada izabran ni u jednoj školi, ali sve jedno, mi sprovodimo ciklus takmičenja gde dobijemo predstavnike svih škola u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji, mada sada nismo proveli ekipnu konkurenciju, za prvenstvo u Beogradu koje će biti u maju mesecu gde je praktično finale, odnosno republičko prvenstvo. Prema Nikolićevim rečima, deca vole šah, a posebno naglašava da je među njima većina talentovano za ovaj vid rekreacije. Šah jeste dobar, ali ne treba preterivati. Deca koje vole mogu da vežbaju na razne načine. Danas je dostupno mnogo toga i preko interneta i na razne načine. Dakle, u elektronskoj formi ili online partije ili ko voli da igra šah, on ima hiljade mogućnosti danas i da igra i da uči. A najbolje je kad ima mala usmerenja i preko trenera i preko onih koji znaju šta to znači šah. Tako da u tom smislu ako obezbedimo i decu koje imaju volju i stručnjake koji će da rade, možemo da očekujemo rezultate. Organizatori ovog takmičenja su Šahovski savez Srbije, Šahovski klubovi Čast i Slava i Progres iz Pirota kao i Ministarstvo prosvete Srbije.